Najprodavaniji Kin model u Europi je Sportage. Ovaj nagrađivani SUV u osvježenom izdanju sada dolazi u akcijskoj ponudi s mnoštvom opreme po pristupačnoj cijeni. Pogledajmo kojih je njegovih 5 jakih strana. Redizajn je donio nove odbojnike i kućišta svjetala za maglu te dodatni crni ili kromirani trim koji vodi do donjih usisnih otvora za zrak. Tekstura tigrovog nosa također je malo drugačija. Na stražnjoj strani nalaze se nova LED svjetla u obliku slova C i dodatni kromirani elementi. Iznutra je Sportage dobio novi volan, ploču s instrumentima i obrubljene prekidače ventilacije, a kabina je sada raspoloživa u crnoj i crno-sivoj boji tapeciranja. Izvedbe GT Line standardno su presvučene crno-sivim preslakama. Crna unutarnja obloga stropa i njegovih nosača donosi dah sporta i ekskluzivnosti. Već u osnovnom akcijskom modelu nude se 7-inčni zaslon osjetljiv na dodir, kamera za vožnju unatrag, tempomat s limitatorom brzine, alarm, sustav stabilnosti, hill holder, sustav za pomoć pri spuštanju niz strminu i još mnogo toga. Specifikacija je poboljšana i standardnom Apple CarPlay i Android Auto povezivošću. Nude se dvije opcije. Prva je provjereni atmosferski benzinac oznake 1,6 GDI s izravnim ubrizgavanjem goriva i 132 konjske snage. Druga opcija je 1,6 litrni turbodizel sa 115 konjskih snaga. Kod obje opcije pogon je prednji, mijenjač ručni sa 6 brzina, a performanse i potrošnja sasvim pristojni. Očekivano, i ova Kia ima dugi popis serijske opreme koji je kod akcijskog modela pojačan još nekim dodatnim stavkama. Izdvojit ćemo potpunu sigurnosnu opremu, električni paket, kožom presvučene upravljač i ručicu mjenjača, komande radija i tempomata na upravljaču i drugo. Benzinska opcija stoji 159.990 kuna, dok je dizel ravno 10.000 kuna skuplji. I da, ne zaboravimo Kino 7-godišnje jamstvo na vozilo.